No, međutim, ima drugo pitanje, a to je pitanje kada čovjek spusti svoju odjeću, a nije iz oholosti. Kaže, ja to ne činim šta iz... O, nego samo tako, kupio je takve pantalone, duže su za pedalj, i takve kakve jesu, oblači, znači nije ih skratio. Kakav je propis po tome bitan? Ovdje imamo dva poznata mišljenja kod islamskih učenjaka. Znači, jedno je mišljenje da je to zabranjeno, i to je stav jednog dijela hanbelijskih pravnika i odabrao ga je Ibn Hazm, i mnoga savremena ulema je zastupala to mišljenje. Oni ovo dokazuju različitim vrstama hadisa. Vidjet ćemo, braći, koliko je poslanik sam izrekao hadisa u pogledu, znači, ovoga propisa, što ukazuje neminovno da je ovaj propis šta? Bitan u islamu. U protivnom, ne bi poslanik sa osreme govorio kao pitanje klanjanja u papućama. 15 hadisa imamo poslanika sa osreme uklanjanja u papućama, u mestvama, u obući. Da je to bilo nebitno pitanje, Allahov poslanik sa osreme rekao jedno pitanje i jedan hadis, dva hadisa spomenuo, ili ashabi klanjali za poslanika sa osreme u papućama i završena priča dozvoljena, idemo dalje. Ne, nego znači toliki broj hadisa ukazuje da je to pitanje svakako bitno. A kako da ne bude bitno? Ono što se tiče čega? Namaza. A vidjet ćemo na kraju, govorit ćemo na kraju ovoga, znači, našeg izlaganja o jednom bitnom propisu koji stiče namaza s ove strane. Prvo, imamo tri vrste hadisa kada je u pitanju, znači, spuštanje odjeće u pogledu onoga ko to ne čini, ko to čini, znači, a ne čini to iz oholosti. Prvo, hadisi koji spominju žestoku kaznu ili prijetnja šerijatska bez spominjanja oholosti. Prvo smo naveli ovdje ko to čini šta iz oholosti, ima tako. Međutim, sada imamo hadise koji ne spominju šta, nikako oholost, nego su došli onako općenito. Pa je tako došlo u hadisu Ebu Horire da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma tahta al-ka'baini min al-izari fa huwa fina." Što je ispod članaka od odjeće, i zar smo kazali da je donji dio odjeće, jel? To je u vatri. To je u vatri. I hadis Ebu Sejda al-Hudrija, bilježi ga Buhari u svom sahiju, ovaj prethodni, drugi bilježi imam Malik u svom djelu Mota i kaže Bekaj Gušar u sunne da je sahij, i tako kaže imam Enneovi u svom djelu Međmu'a, od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sa sve rekao: "Ma esfele min zalike, ej, min al-izar, fefinar." Kaže, šta je ispod toga od odjeće, to je u vatri. Kaže imam Al-Hatabi, komentarišući ovaj hadis, kada se kaže da je u vatri, imaju dva tumačenja, dva tefsira. Prvo je da je u vatri taj dio tijela, da je u vatri, ne da je odjeća u vatri, je li tako? Ne, misli se na ovdje šta? Vlasnika odjeće, je li tako? Da je taj dio njegov ispod članaka, da je u vatri. Ili da je njegov postupak od postupaka stanovnika vatre, pa zaslužuje zbog toga da uđe šta? U džehennem. Osim ako malo šta, uzvišeni oprosti, je li tako? Će uzvišeni Allah oprostiti nekome to što je spustao odjeću iz oholosti? Veliki grijeh. Može li uzvišeni Allah oprostiti nekome, i hoće li oprostiti na sudnjem danu skupini ljudi velike grijehe koji su umrli bez teube? Molim, prepušteno, naravno, sve mimo širka i kufra može uzvišeni Allah oprostiti. Onaj ko umre sa teubom, svakako, iskreno se pokaje, to je završeno. Uzvišeni Allah prima teubu od roba. Prije izlaska čega? Duše. U protivnom, ako umre bez pokajanja, može uzvišeni Allah te barek tada takav je izložen Allahovoj volji, znači ako želi oprostit ćemo će ga kazniti. Dobro. I prva vrsta je hadisa, dakle, koji su došli kao prijetnja žestoka onome ko spušta odjeću, a ne čini to šta? Nije spomenuta oholost. Druga je vrsta hadisa, jesu hadisi koji su došli općenito o zabrani spuštanja odjeće. Kaže poslanik sa osaname: "Iyyake wa ispalil izar fe innaha min al-mahira." Dobro se čuvaj, spuštanje odjeće, to je oholost. Prvo je došla prijetnja šta? Džehennemska, jel u redu? Sada je došla općenita šta? Zabrana takvog... Pratite vi mene. Imamo, braće, različite vrste hadisa. Ovo nisu svi hadisi, oni jesu sastoji su isti kalup. Ali su došli sa različitih aspekata, prilaze problemu čega? Spuštanja odjeće. I to je jako bitno.
Znači, poslanik sam nije došao samo sa zabranom, nego došao, znači, sa različiti ovi aspekata je govorio, znači, o ome, jel, postupu. Pa imamo hadis Džabri Musulima, jel, koga smo spomenuli i koga kazao smo pretom da je Ibn Kajim rekao za njega da je vjerodostojan. Imamo hadis Al-Mughir ibn Šobe da je poslanik sa osrame vidio Sufjana ibn Abi Sehla pa mu je rekao la tusbili zareke fe inna Allah la yuhibbul musbilin, kaže nemoj ispuštati svoju odjeću, Allah ne voli one koji ispuštaju odjeću. A poslanik sa osrame kaže ovo ashabu, nemoj šta spuštati odjeću, uzvišeni Allah ne voli one koji ispuštaju odjeću. Dakle, ako kažemo da je to, da je samo zabranjeno spuštanje iz oholosti, moramo kazati da je ovaj ashab bio šta? Molim? Ohol. Ne može drugačije. Dobro, Allah, poslije, što me upozoravaš na to, jer ti znaš da eto ja te, prvi dan sam uz tebe stao i potvrdio tvoj risalet i borim se ovaj na Allahovom putu. Nisam ja ohol. Nemoj to meni spominjati. Vidit ćemo i druge ashabe. Nije samo bio ovaj ashab, ovaj, od onih koji je poslanik sam pomenuo, nego je pomenuo i druge ashabe koji su poznati od njih. I ovaj hadis bileži Ibn Mađe i kaže za njega Imam al-Busiri da je u Mispahu Zuđađe da je vjerodostojan, isto tako kaže Šejh Albani rahimahullahu ta'ala. I imamo treću vrstu hadisa, a to su hadisi u kojima se naređuje dizanje odjeće. Prvo, prijetnja džehennemska, pa onda zabrana spuštanja, pa naredba čega? Dizanja odjeće. Došlo u hadisu Ešarida ibn Suvejda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom čovjeku koji je vukao odjeću, kaže irfa izarake vattaqillah, kaže digni svoju odjeću i boj se Allah, digni svoju odjeću i boj se šta? Allah. Pa kaže ređulun kale ar-ređulu inni ahnef, kaže Allahu poslaniče, ja sam ahnef. Ahnef je kada čovjek ide ovako ubada stopalima, unutra mu uvrnuta stopala. Pa mu udaraju prsti, stopalo jedno, kročio naprijed, pa mu prsti udaraju šta? U stopalo, znači ne ide pravo ovako stopalo, ili malo udesno, nego, ili ulijevo, nego ide, znači, unutra, u redu. Pa stidio se, znači, da se to vidi, pa je spustao, znači, odjeću, pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, irfa izarek fek inne kulle halqillahi hasen, kaže, digni svoju odjeću, sva Allahova stvorenja su lijepa. Allah je stvorio nekoga ovakvim, nekoga onakvim, a sve što je stvorio dokaz je njegove mudrosti. Da smo došli svi na jedan kalup, kao i štamparije na štancani, možda bi neko kazao, tako je to, čovjek je takav i tako izlaze ljudi do sudnjega dana i kakav je problem. Ne, uzvišeni Allah može čovjeka stvoriti, može dvojicu stvoriti u jednom tijelu, dvije glave, može stvoriti sve ono što možete vidjeti danas, to je njegova tebarek tala mudrost i moć da stvara čovjeka kako želi, kako hoće. Kaže, digni svoju odjeću, svako Allahov stvorenje je lijepo. Bileži ga Imam Ahmed u svome Musnadu i kaže Šejh Albani da je hadis vjerodostojan. Imamo hadis Abdullaha ibn Omara da je spuštao svoju odjeću. Tako ga bilježi Muslim u Sahihu. Pa mu je prekao poslanik sa osvijem, kaže, o Abdullah, digni svoju odjeću. Kaže, pa sam digao, pa je rekao, još. Pa sam digao, pa kaže, još. Pa je dizao tako dok nije došao do pola potkoljenice. I kažu ovi učenjaci, zabranjeno je spuštanje odjeće zato što odjeća put ka oholosti. Spuštanje to odjeće, odjeće je put ka čemu? Oholosti. Dalje, to je pravničko sankcionisanje, da ne dođe, znači, do seduzerija, znači da se spriječi putevi koji vode, je li tako, oholosti. Kažu dalje, to je israf, to je rasipništvo. Jer je to dio odjeće, znači, koji se pravi, a u stvari ne treba. I kažu na kraju, zastaje se dio odjeće, jeli, kad će nečistoći. Ovo je prvo mišljenje, znači da je to zabranjeno. Imamo drugo mišljenje, a to je da je spuštanje odjeće mekruh. I to je stav većine islamskih učenjaka. Hanefijski učenjaci, malikijski, šafijski, kažu da je to, i jedan dio hanbelija, kažu da je to mekruh.
Oni, to, oni dokazuju ovaj postupak istim hadisima, pa kažu, hadisi koji su došli, koji naređuju da se odjeća digne, oni su, ta naredba nije kategorična, kategorična znači, nego je za iste bab, da je nešto dobrovoljno, pohvalno i lijepo. A hadisi koji zabranjuju, njih tefsire da je to zabranjeno isključivo ako se čini šta iz oholosti. Yes. Pa imamo hadis Ibn Omara koga drži Buhari u svome sahihu, kaže ko bude vukao odjeću iz oholosti, Allah neće gledati u njega na sudnjem danu. Pa je rekao Ebu Bekr, dolazimo sad do slavnog hadisa Ebu Bekra, znači na koga su se ljudi zakačili i ne mogu se znači otkačiti. To je hadis koji je kod Buhari. Gdje je Ebu Bekr rekao, kaže Allahu poslaniče, inne ahade šikiji jesterhi ila enete ahedu. Kaže, jedan dio, jedna strana moja, kaže, klizi, stalno spada, osim da je vraćam gore, da je dižem. A u drugoj predaji, wa enete ahedu. A u drugoj predaji se kaže kod Ebu Dauda, a ja to dižem uvijek. Pa kaže, nisi ti od njih. Dobro. Ova predaja zaista ukazuje, ha, da bi se mogao, da bi se mogla šta odjeća spustiti. Je li Ebu Bekr spuštao odjeću? Kaže, klizi. Pa ako je spuštena, nema kuda klizati. Ko to više? Nego kaže, ja imam, Allaho poslaniče, odjeću šerijetsku, no međutim, ona sama klizi, zato što se je zalijepio stomak za kičmu i sa strane nemam ništa, jer u redu, nema šta da drži i stalno onda odjeća šta? Kliže. Pa ja, kaže, diže. Znači, Ebu Bekr nije spuštao odjeću. Nigdje nema u predaj da Ebu Bekr spustio, išao u uklas odjeća, Allaho poslanik kao, nema veze što Ebu Bekr ovako, to on nije od nje. To nema nigdje u predaj. Nego kaže, Allaho poslanik, jedna, i to kaže, jedna moja strana klizi. A nisu oba dvije. Znači, Ebu Bekr nije spuštao odjeću. I nemoguće da Ebu Bekr radi suprotno ovim hadisima. Dobro. I poslanik je sa nakon toga rekao Ebu Bekru, kazao mu, kaže, ti dao mu je šehadet. Ebu Bekr ima potvrdu od poslanika, sa osim da to šta? Da nema oholosti u tome. Znači da je oholost isključena. Ima šehadet koji se ne može ničim poništiti. Nijedan drugi šehadet na zemlji ne može doći da ga šta? Poništi. U redu. Ovdje šehadet na dunjaluku, znači kad ima, može ga poništi drugi šehadet, je li tako? Kada vas policajac zaustavi, nešto vam kaže, vama treba 7 ljudi da poništi šta? Njegove riječi. I morate imati drugi 7 svjedoka da poništite njegove riječi. Na ahiretu i ovdje na dunjaluku, ono što je rekao poslanik, sa osreme, stvar je drugačija. Pa Ebu Bekru došla znači potvrda. Da to ne čini šta? Iz oholosti. Imamo predaj Ibn Mesuda koji obilježi imam Ibn Abi Šejbe, kaže se u njemu da je spuštao odjeću. Da je spuštao odjeću. No međutim, postoji mogućnost da je spuštao mimo onoga što je šerijatski propisano. Znači, sa pola potkoljenice, a da nije u potpunosti, znači išao sa svojom odjećom, znači da se vuče po zemlji. U redu. Znači, ovo su dokazi onih koji kažu da se može spustiti odjeća ako nije iz oholosti. No, međutim, braćo, mi smo uvijek u pitanjima fikha postoje mnoga razilaženja među ulemom. I malo ćete pitanja naći, nećete naći možda ni 5% mesela, pitanja se u nama složa na njima. U većini, izrazitoj većini, postoji razilaženje. Ako bi čovjek uvijek gdje ima razilaženje išao tamo gdje mu duši godi, bojimo se da bi od njegove, znači, tada ostalo vjere ono koliko mu svijeće dogara. Ostao bi kostur vjere. No, međutim, sve drugo bi otišlo mimo toga. Razilaženja postoje. No, međutim, dužnost nam je da se vraćamo na hadise poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da vidimo, znači, na šta oni ukazuju. Ja ću vam pročitati samo nekoliko hadisa. Ja sam ovdje davno, nekada kao učenik, još prikupljao ove hadise. Možda prije 10 godina pisao sam, pa sam slučajno se sjetio toga da imam kada je došlo ovo pitanje, pa ću spomenuti neke od tih hadisa, ali zaista pitanje je široko, ima jako puno, znači, predaja koji govore na ovu tematiku. Imamo hadis kod Ahmeda ibn Hanbela koji ispunjava Buharin i Muslimove kriterije, kako kaže šejh Albani, da je poslanik sa osvrame rekao,
odjeća vjernika je do pola potkoljenice. Pa je, kaže, to teško palo ljudima. Kada su to ljudi čuli, šta? Teško im palo. Pa kada je vidio poslanik, sam sam šta ih je zadesilo, rekao im je, nema smetnje ono što dođe do članka. Nema smetnje ono što dođe šta? Do članka. I onda kaže, la hajre fima esfere min zalik, nema dobra u onome što je ispod toga, ispod članka. Znači nema dobra. Bilo redno. Znači nema dobra. A bilo oholosti, ne bilo oholosti, poslanik kaže da u tome nema dobra. A ima hadis kod Ebu Davuda, koji je vjerodostojni kod Malika, u kome kaže poslanik sa osrame, sijabul mu'mini ila nisfisahu. Uoma harađema ila l'kabein. Kaže, odjeća vjernika je do pola pod koljenice, a nema smetnje u onome što je do članka. Znači, ako je preko članka, ima li onda smetnje u tome? Niste sa mnom, ne pretite. Poslanik sa osrame kaže, ha, moramo, braće, razumjeti pitanje. Nije dovoljno samo da naslušate se hadisa, nego da vidite zaista, znači, koliko je pitanje precizno i kako su hadisi došli jasni po tome pitanju. Kaže poslanik s.a.v. odjeća vjernika je do pola članka, do pola potkuljenice, a nema smetnje u onome što je do članka. Dobro. Ima li onda smetnje u onome što je preko članka? Ako ja tebi kažem, do ove crte smiješ doći, šta znači onda vamo iza? Znači, pa ako smiješ vamo doći, kakva onda, kakva je korist od mojih riječi do ove crte smiješ doći? Nema, izbriši je i završen. U redu. Dobro. Šta znači do članka? Je li to do članka, do početka, ili do sredine, ili do kraja članka? Jer članak je ovoliki. To nekome puno znači. U redu. Tako, kad se to spusti, ali tako na radnom mjestu, ovaj šef gleda, pa kad bi ti njemu onka rekao, samo još 3 cm kad bi spustio, sve bilo u redu. Je li do početka, ili do sredine, do kraja? Opet se vratimo na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kome stoji, kaže wala hazza lil ka'bayn fi thawb, kaže članci nemaju udjela u odjeći. Kako je hadis jasan? Članci nemaju šta udjela u odjeći, znači nije više ni do sredine niti do kraja, nego do početka. Gdje je početak? Tu i ne ispod toga. Tako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i nećemo praći ništa govoriti od nas, nego samo šta je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, poslanik je tada kada je vidio ashabe, kaže im nema smetnje do, i takav je šerijat. I ta zona između pola potkoljenice i članka, ona je elastična. Gdje god čovjek da nosi, nema u tome smetnje. Dalje, imamo hadis kod Ebu Davuda, od Ebu Sejdila Hudrija, kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, odjeća vjernika je do pola članka, do pola potkoljenice, a nema smetnje u onome što je između pola, jel, potkoljenice i članka. To je ta, kažemo, šta, elastična zona. I nije dozvoljeno nikome da prigovara nekome zbog toga kako god da se nosilo, iako je čovjeku bolje ako njegovom podneblju nije poznato, znači da se ne bi da ne bi time, jeli, privlačio pažnju na sebe, dozvoljeno mi ćemo da nosi odjeću sve do članka. I dalje kaže poslanik sa osrame, a što je ispod članka, to je u vatri. Ako bude svoju odjeću spuštao iz oholosti, neće Allah gledati na njegov sudnjem danu. Pogledajte ovaj hadis, braću. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odjeća vjernika je do pola potkoljenice, a nema smetnje do članka. Jer ono što je ispod članka bit će gdje? Ako bude spuštao svoju odjeću iz oholosti, neće Allah gledati na njegov sudnjem danu. Pa imamo ovdje dva momenta. Imamo spuštanje prvo šta koje nije iz oholosti. Pa onda kaže drugo, ako to bude činio šta iz, ima tako i tako kaznu. Pa je ovdje poslanik sa napravio, dobro, hajmo kazati da je ovaj prvo spuštanje, da je ono iz oholosti. Kako onda hadis glasio? Ko bude spuštao svoju odjeću ispod članka iz oholosti, to je u vatri, a ko to bude činio iz oholosti, neće Allah zbog tajnju. Može li tako? A ne može dva puta ista riječ. Hadis je došao u dva zato ulema, braćo, koja kaže da se može spuštati odjeća ako nije iz oholosti, oni kažu, imamo hadise koji kažu da je spuštanje zabranjeno ako se čini šta iz oholosti. A imamo hadise koji kažu da je samo općenito zabranjeno.
Pa kažu ovi hadisi koji općenito govore o zabrani, oni se moraju podvrgnuti hadisima koji su posebni. A to su hadisi koji šta govore o oholosti. No međutim, ovdje u ovome hadisu, u jednom hadisu je došlo šta? Ko bude spuštao odjeći ispod članka, to je, šta, to je u vatri. A ko to bude činio iz oholosti, da Allah neće gledati na njega na sudnjem danu šta? Pa je ova druga kazna puno žešća. Još našto ako dodamo hadisu u kome imamo 4 kazne za takvog čovjeka, onda nam je jasno šta? Da postoji razlika između spuštanja iz oholosti i ako je spuštanje, ako nije iz oholosti. Jel u redu? Samo što je spuštanje iz oholosti, šta je žešća? Kazna. Hajmo uzeti jedan hadis koji će nam, ako Bog da riješiti ovaj problem, znači, možda je sad nejasnoća u glavi. Poslanik sa osam kaže, braći, u hadisu kaže, i jake o ispalel izar, fe inne ispalel izar minel mahira, kaže, dobro se čuva ispuštanja odjeće, jer je spuštanje odjeće oholost. Znači, dok si spustio odjeću, upao si u šta. Poslanik kaže sa osam, čuvaj se spuštanja odjeće, jer je spuštanje odjeće šta? Znači, dok si spustio, gotovo. To je to. Kaže, ja nisam iz oholosti. Poslanik kaže da je to što su radio, to je oholost. Možda ti ne ostiš u srcu, možda nisi je ciljao, ali to je oholost. Tako kaže Muhammed ibn Abdillah, sallallahu ala resulinda. Imamo također hadis Ebu Zara radijallahu ta'ala anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme trojicu, kaže uzvišeni Allah neće gledati na sudnjem danu i neće sa njima razgovarati, neće i očistiti, ima bolna patnja pripada, pa je spomenuo, znači, el muspil, el mennan, el munfik, silatehu bil halfil kathib. To su čovjek koji ispušta odjeću i to je el mennan, to je čovjek koji prigovara onome što daje. Daje pa prigovara i čovjek koji se zaklinje lažno na svojoj robi. Omer radijallahu ta'ala anhu na smrtnoj posteli kada je izboden. Ebu Luklu je Međusi kada je izboga nožem. Jel? Kaže, bio je na smrtnoj posteli, jel? I ulazi dječak od njega. Kod Buhari u Sahihu predaje. I ulazi jedan dječak, mladić, kod njega i kaže mu, vladaru pravovjerni, raduj se, tebi pripada nagrada kod tvoga gospodara, zuđel, ti si bio takav, takav. Počeo spominjati neke njegova dobra djela. Družio se sa poslanikom, sa osvrame, odabran je sa ashaba, njegov se halifa. Pa je okrenuo se i krenuo. Kada je krenuo i izlazi, vidi Omer da mu je odjeća spuštena. Kaže, zovite ga nazad. Pa su ga pozvali. Kaže, digni odjeću. Fe innehu enqali thawbik wa etqali rabbik. Kaže, čišće je za tvoju odjeću da je digneš i tako je bogobojaznost prema tvome gospodaru veća. Pa kaže Abdullah ibn Mesaud, subhanallah, kaže kako Omara nije spriječilo da u ime Allaha kaže hak istinu. Ibn Mesaud, pazite. A sjećate se predaj Ibn Mesauda koju smo spomenuli, koji bliži Ibn Bišejbe, koji je vjerodostojan, kako kaže Ibn Hadžar, da je on šta spuštao? Odjeću. Smo spomnjali u dokazima prve skupine, imamo hadis Ebu Bekra da je dozvoljeno i šta predaju? Ibn Mesauda da je to činio. Pa smo kazali da to Ibn Mesaud nije činio u smislu da pada ispod čega? Ispod članaka. Vidite ovdje kako Ibn Mesaud odobrava Omerov šta? Postupak, nije rekao Omer živ bio, u redu je to, no međutim, možda on to čini da nije iz oholosti, pusti dijete na miru. A tako, a bio je dječar, Omer ga uči, znači, Omer, ovo je došao jednom hadisu kao hadis, ali kaže šejh Albani da je on daif, da nije vjerodostojan taj hadis kao hadis, jel? I došlo je od Ibn Omara da je poslanik sa osanem zabranio spuštanje odjeće. U ovome kontekstu hadis ima kod Abarani, ali nisam uspio naći koga ocijenio do leme. Znači, njegova ocjena. Allah ta'ala, a nije toliko ni bitno, zato što imamo drugi hadisi koji je to ukazuju. Kaže, Ubejdullah al-Muharibi, bio sam na pijaci, kaže, i hodao, a moja odjeća je padala. Kaže, pa mi je čovjek iza leđa rekao, kaže, digni svoju odjeću. Kaže, pa sam pogledao u njega kada ono poslanik sa osrema njegova odjeća do pola članka. I ima kod predaja kod Tirmizi o Šemajlu da je poslanik sa osrema vidio ashaba koji ide i trčao za njim i kaže, digni odjeću. I došao je, ima predaja kod imama Ahmeda u Musnedu koja je vjerodostojna, da je došao Abdullah ibn Omar kod poslanika sa osrema.
Pa je pokucao. Kaže, ko je? Kaže, Abdullah. Pa je izišao poslanik sam, kad ga je vidio, kaže, in kunte Abdullah ferfa izarek. Kaže, ako si Abdullah, ako si Allahov rob, kaže, digni svoju odjeću. Dobro. Jel ovdje bio Abdullah ibn Mesud ohol, ili je činio to nije iz oholosti? Ako kažemo ono što su kazali, da može, ako nije, onda moramo kazati ovdje da je bio ohol, jer mu je poslanik sam naredio, kaže, ako si Allahov rob, onda digni. Ako to je, braću, žestok ukor. Kaže, ja sam Allahov rob, ako si Allahov rob, onda nemoj tako raditi. Jer to Allah nije zadovoljan sa tim. Pa, braću, kada pogledamo hadise poslanika, znam koji govori na ovu tematiku, zaista ovdje mišljenje, znači, Ibn Hazma i jednog djela hanbelijskih učenjaka, je to odabrao i šejh Ibn Baz, i šejh Ibn Usejmin, i šejh Albani, i druga ulema današnjice, znači, da hadisi ukazuju da čovjek, znači, nije dozvoljeno, znači, da spušta odjeću ispod članka i da treba o tome, znači, da vodi računa. Ovo, braću, je bilo nešto ukratko o ovome pitanju, a moglo se, znači, još spominjati dokaza i sa jedne i sa druge strane, no međutim, hadisi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su ovdje, znači, presudni i nema sumnje da je mišljenje one uleme koji kažu to je zabranjeno ispravnije, no međutim, mora čovjek uvažiti da postoji razilaženje. To treba uvažiti. Ali, i onda druga braća stvar, ulema koja je kazala da je to, da to nije haram, kazala da je to šta? Da je mekruh. A šta je mekruh? Kod današnjih muslimana, mnogi, neko se je mekruh nešto što je pohvalno činiti. A sunnet nešto što treba izbaciti iz života, znači, iskorijeniti ga. Pa kaj, jah, i to je sunnet. Pa dobro, šta, ako je, a šta ako je sunnet? Šta ćemo sa sunnetima? Pa znači, treba čovjek da ostavi bilo da je, da uzme da je haram, što je bez sumnje i kakve jače mišljenje, ili da je mekruh, on treba, znači, nastojati da to izbaci i da na takav način, znači, bude bliži, jel, sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da, i opet možemo, braću, ovdje možemo kazati, u redu, ulema se razišla. A šta ako je haram? U redu? Šta ako je zaista haram i ako je to veliki grije? I ako će na sudnjem dan to goreti u vatri? Šta ako je to? Je li tako? Da nam neko kaže, ne znamo da li postoji sudnji dan. Postoji mogućnost da postoji, i postoji mogućnost da ima dženneta, postoji mogućnost da nema. Ili da ima džehennem i da nema džehennem. Pa ti bujrom radi. Opet bi valjalo čovjeku šta da bude? Musliman, je li tako? Jer ne znam šta će biti na sudnjem danu. Postoji mogućnost da bude džehennem kuću. Pa dobro, jel, stvar je jasna ovdje. Ne pojašnjamo. Međutim, šta ovdje kada imamo jasne hadise koji govore o zabrani toga? Tako da čovjek ne treba, braću, igrati se. A to nije teška stvar. To je jednostavna stvar. To čovjek kada uradi jedan put, kada dodigne, nakon toga, dok mu padne odjeća dole po onim stopalima, kao da mu zmija ide. Ne može više to. To je jednostavna stvar. Znači, nije to problematično, to se lako može primijeniti i lako čovjek, i svaki sunnet koji čovjek primjeni, mislimo sunnet, jel, praksu poslanika koji praktikuje njegove ashabi, to je dobro. I zamisli ako je poslanik sam rekao Abdullahu ibn Omaru, ako si Allahov rob, digni odjeću, šta bi on nama kazao? Jel tako? Pa mi smo preči, znači, za tim riječima.